pretičite druge u činjenju dobrih dijela. Allahov poslanik je dovio, kako je došlo kod imama Tirmizije. I došlo je kod imama Ahmeda u Musnedu od Muaza, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik dovio riječima Allahumme inni es'eluke fi'alel khairat. Allahu dragi, ja te molim da mi olakšaš činjenje dobra. Wa terkel munkerat. I da mi olakšaš da ne činim zlo, da ostavim zlo. Wa hubbal mesakin. I da volim siromahe. I da volim šta? Siromahe. Wa en taghfira li wa tarhamni. I da mi oprostiš i da mi se smiluješ. Wa iza aradte fitneten fi qaumin fatawaffani ghayra maftun. A kaže, ako budeš ti iskušati jedan narod u kome sam ja, jeli? Kaže, onda mene usmrti da ja ne budem od onih koji su iskušani. Tako, iskušenje u vjeri, koje je najopasnije. وَاسْأَلُكَ حُبَّكَ وَحُبَّ مَنْ يُحِبُّكَ. Kaže, molim te, kaže, da mi olakšaš ili da me učvrstiš na tom putu da te volim i da volim onoga ko tebe voli. وَحُبَّ عَمَلٍ يُقَرِّبُ إِلَى حُبِّكَ. I kaže, da volim dijela koja me približavaju tvojoj ljubavi, odnosno dijela koja me približavaju tebi, gospodaru moj. Tako je dovio Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje vi požurite i pretičite druge da činite dobra dijela. Kažu neki učenjaci, odnosi se ovo na okretanje prema kibli. Međutim, ovaj ajet svojom općenitošću obuhvata i sva druga dobra djela. Vi se natječite da činite dobro u svakom pogledu.